أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da će da nastavi da govori o životu ili događajima u toku života Hazreti Omera radijallahu anhu. I danas ću da spomenem pobjedu nad Jerusalemom koja se desila u 15. poslije Hidžre. Amar bin Abu Alas je osvojio Jerusalem i onda je Ebu Bejda je također se pridružio tu sa svojom armijom i htjeli su da potpišu ugovor mira. Kršćani su tražili da Hazreti Omer radijallahu anhu prisustvuje tom sporazumu i Hazreti Ebu Bejda je poslao pismo Hazreti Omeru da treba da dođe. Kada se Hazreti Omer savjetovao sa svojim ashabima, Hazreti Ali je rekao da bi trebao da ide. Hazreti Omer se složio sa ovim njegovim prijedlogom i onda je postavio Hazreti Alija da bude emir u Medini. U jednom hadisu se spominje da je Hazreti Osman bio postavljen za emira Medine u to vrijeme i onda je Hazreti Omer otišao u Jerusalem. Ovo putovanje Hazreti Omera radijallahu anhu je bilo da se pokaže islamska veličina, ali Halifatul Mesih kaže da kada je on krenuo nije išao kao neki kraljevi prije kad su putovali ili velike vođe, lideri. On je jahao na svom konju, nisu ni šatore nosili i sa njim su krenuli nekoliko muhadžira i ensarija. U jednom hadisu se prenosi da je Hazreti Omer putovao na kameli i da je uz njega išao samo jedan sluga koji je nosio samo jednu zdjelu i malo hrane. U vezi ovog njegovog putovanja ne postoji mnogo detalja zapisanih. Ilija se zvalo mjesto gdje je Jerusalem se nalazio. U Tabariju se spominje detaljno u vezi pobjede nad Jerusalemom i ko je tražio od Hazreti Omera radijallahu anhu da doputuje tu. U Tabriju se spominje da je Amar bin As radijallahu anhu pisao Hazreti Omeru da mu pošalje pomoć i rekao je da se bori u mnogim gradovima i da još je ostalo dosta gradova gdje moraju se muslimani boriti. Tražio je upute. Kad je Hazreti Omer radijallahu anhu dobio ovo pismo, shvatio je da je ovo napisano kao da je bila velika potreba ako je dobio pismo od njega. Također u Tabariju se spominje da je kad je Hazreti Ebu Bejda došao u Jerusalem, ti ljudi koji su tu živjeli tražili su isti ugovor mira koji su ljudi u Siriji dobili.
A i također su tražili da Hazreti Omer bude prisutan u to vrijeme. Kad je Hazreti Ebu Ubejda napisao Omeru radijallahu anhu u vezi ovoga, onda je Hazreti Omer krenuo iz Medine. Kako god neki historičari se ne slažu u vezi ovoga što je spomenuto u vezi Ebu Ubejde, u svakom slučaju neki historičar piše da on govori da u vezi ovoga zapisanog u Tabariju u vezi osvajanja Jerusalema da nije istiniti događaj zbog toga što kao da je Ebu Ubejda i Halid bin Velid bili prisutni zbog toga što su oni bili zauzeti u mnogim borbama oko Sirije i u Turskoj također. Također Herakli je sakupljao svoju vojsku u Rohi da bi istjerao muslimane. Sve se ovo desilo u 15. poslije hidžre, sve ove borbe koje su navedene. On kaže, moje mišljenje je da borba da se osvoji Jerusalem je trajala mnogo mjeseci. I u toj istoj godini ova dvojica komadanta su osvojili mnoge predjele Sirije i istjerali su Rimljane. I zbog toga što su oni bili toliko zauzeti ovim borbama, jednostavno ovaj historičar kaže da po mom mišljenju oni nisu mogli da osvoje Jerusalem. I zato zbog toga kao ovaj hadis kao ne prihvaća. Još jedan hadis koji govori da Hazreti Amar bin Alas je osvojio Jerusalem i borba za osvajanje je trajala dugo vremena. Tabari također spominje ovo da ljudi iz Jerusalema su se borili protiv muslimana. I Heikel također kaže da ovaj hadis je tačniji. Muhammed Hussein Heikel dalje piše, vrlo je začuđavajuće da bi Hazreti Omer radijallahu anhu krenuo sa armijom samo da bi potpisao ugovor mira. Također to da su ovi kršćani iz Jerusalema tražili da dođe Hazreti Omer radijallahu anhu da bude prisutan da potpiše taj ugovor mira, i to je kao začuđavajuće jer da se doputuje iz Medine do tog mjesta trebalo bi otprilike 3 sedmice. I zbog ovog razloga i dužine tog osvajanja Jerusalema i pisma koja je slao Hazreti Amar bin Alas i tražio pomoć od Hazreti Omera, i zbog ovoga se smatra da je Hazreti Omer jednostavno krenuo u pomoć njemu i oni su imali kamp negdje u nekom mjestu između Jordana i Sirije, i u tom vremenu Hazreti Ebu Ubejda i Halid su završili osvajanje Sirije. Hazreti Omer radijallahu anhu im je poslao pismo da oba dvojica dođu u džabiju, mjesto gdje je on boravio, i druge komadante da bi se dogovorili kako da osvoje Jerusalem. Kad su vijesti o Hazreti Omeru da će da doputuje, Halifetul Masih kaže ovdje kad spominje ova imena na arapskom jeziku je zapisano kao Artabun. Prema Heikelu to nije tačno zapisano ovo ime. Prema njegovom izvještaju ime je Atrabun. U svakom slučaju ovaj Atrabun je bio vođa neprijatelja
i on je shvatio da neće dugo moći još da ostanu i da izdrže borbu protiv muslimana u Jerusalemu i otišao je sa svojom armijom u Egipat i onda je neki njihov svećenik saznao da je Hazreti Omer radijallahu anhu došao u ovo mjesto blizu i onda je počeo da savjetuje druge da bi oni trebali da potpišu sporazum mira. I također rekao je da bi Hazreti Omer radijallahu anhu trebao da bude prisutan tu i da on napiše taj ugovor mira. Ovo mjesto Džabir i Jerusalem nije bilo puno udaljeno, tako da nema razloga kao zašto ne bi mogao Hazreti Omer radijallahu anhu prisustvovati tome sporazumu mira. Onda kad je Hazreti Omer dobio ova pisma od kršćana, on je pozvao sve svoje komandante i ashabe da se dogovore o strategiji. Ovaj historičar kaže da je Hazreti Osman radijallahu anhu rekao da su kršćani prestrašeni i da ne bi trebao prihvatiti njihov prijedlog i neka budu kao još više osramoćeni i nek se moraju kao predati i odložiti svoje oružje. Hazreti Ali je bio drugog mišljenja i rekao je da Hazreti Omer bi trebao da ode tamo i da potpiše taj ugovor zbog toga što su muslimani dugo se borili u tom mjestu i pod niskim temperaturama. Rekao je kao Hazreti Omer ode tamo, onda će to biti dobro za sve i muslimane i sve ljude. A ako ne, onda će se kršćani još više kao ukopati u svoje ili zatvoriti u svoje tvrđave i onda tražit će pomoć od drugih i ako pomoć dođe od drugih onda će muslimani morati da se nastave i dalje da bore. Hazreti Omer je bio zadovoljan ovim prijedlogom i prihvatio je od Hazreti Alija radijallahu anhu. Od muhadžira i ensarija koji su išli na ovaj put sa Hazreti Omerom, Abbas bin Abdel Mutalib je bio s njim. Hadis koji prenosi Abu Seid Mukburi u vezi ovog putovanja je sljedeći, da poslije klanjanja sabah namaza Hazreti Omer radijallahu anhu je otišao kod svojih kod ashaba, okrenuo se prema njima i rekao: sva hvala pripada Allahu koji nam je podario islam i našu vjeru, koji nam je dao čas prihvaćajući Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, kroz kojeg smo dobili uputu iz našeg neznanja, koji nas je ujedinio kao jedne umjesto da nas je podijelio u grupe i koji je stavio ljubav u naša srca, koji je donio Allahovu pomoć nama protiv neprijatelja. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je učinio da smo blagonakloni jedni prema drugima i učinio nas je braćom. I zahvaljujte se Allahu dželešanhu zbog ovih blagoslova i molite se Allahu da podari još više. Tražite od Allaha da ste u stanju da mu se zahvaljujete za ove blagoslove. Molite se da Allah dželešanuhu ispuni ova obećanja i blagoslove koje ste dobili. Jer Allah dželešanuhu želi da se mi okrenemo prema njemu i on daje sve blagoslove onim zadovoljnim. Hazreti Omer radijallahu anhu je svako jutro im govorio ove riječi od početka svog putovanja do kraja. Komandanti muslimanskih armija su dobili poruku da trebaju da dođu i da se sastanu sa Hazreti Omerom u džabiji. Kad su ovi komandanti sakupili da se sastanu sa Hazreti Omerom radijallahu anhu, kad je ugledao, oni su tad nosili kao neka svečana odjela. Hazreti Omer je bacio nekoliko kamenčića prema njima i rekao: izgledate kao ne Arapi, zašto ste se promijenili tako? Oni su duže vremena boravili u Siriji. Oni su rekli: ispod naših haljina su naše oružje, to jeste kao nikada nisu odustali od borbe.
i kao da je to da bi se bolje uklopili s tim narodom. A Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao, ok, ako se niste promijenili, i ako je to razlog, onda je u redu. Spominje se u jednom hadisu da Jezid bin Ebu Sufjan je rekao, o vođo vjernika, mi imamo mnogo odjeće i kao konja, život je ovdje dobar i kao sve je u redu i stanje muslimana je tako da kao bit ćeš zadovoljan. I rekao je, ako ti budeš nosio ovu bijelu odjeću i kao živio život na način na koji ti ljudi iz tog mjesta žive, kao njegova reputacija će da se kao poveća. To jest u očima ovih neprijatelja da će izgledati kao sa većim autoritetom. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao, o Jezid, ne, tako mi Boga, ja nikada neću kao promijeniti izgled kako su me moja dvojica ashaba vidjeli. To jest ostaće isti u svakom pogledu kakvog su ga zapamtili časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i Ebu Bekr radijallahu anhu. I ne želim da ja se oblačim na ovakav način. I to je zbog ljudi, jer bojim se ako ja to učinim, onda ću zgriješiti kod mog gospodara. I Hazreti Omer radijallahu anhu je ostao isti kao do kraja svog života, nikada nije prihvatio ove nove načine odjevanja. U vezi ovog potpisivanja ugovora između muslimana i kršćana postoje razni historijski zapisi gdje se to desilo. Mnogi su mišljenja da je to bilo u mjestu Džabija. Zapisano je dok je Hazreti Omer sjedio između svojih vojnika, neki su konjanici stizali i njihovo oružje je kao sjajlo puno. Muslimani su odmah izvedli svoja oružja. Hazreti Omer radijallahu anhu je upitao šta rade. Ovi ljudi su pokazali prema ovim konjanicima koji su dolazili. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao, nemojte da se brinete, oni dolaze radi mira. Ovo su ljudi iz mjesta Ilija i s njima se kao radimo dogovor mira. Alama Buladri i Muhammed Hussein Heikel su zapisali da dogovor mira se desio u Ili, a ne u Džabija mjestu. U svojoj knjizi Muhammed Hussein Heikel piše da je ugovor postignut u Džabiji. U Tarih Tabriju zapis ovog ugovora je sljedeći: u ime Allaha milostivog samilosnog, ovo je ugovor mira koji Allahov sluga Omer, vođa vjernika, daje ljudima koji žive u mjestu Ilija i daje zaštitu njima, njihovoj imovini, njihovim crkvama, krstovima, bolesnim i zdravim u gradu i cijeloj naciji. Niti će njihovi domovi, ni crkve, ni krstovi, ni bilo koja imovina biti uništena. Nikakve prisile u vezi vjere neće biti, niti će imati ikakvih problema. Oni će plaćati džiziju kao što plaćaju drugi s kojima smo sporazum potpisali. Istjerat će Rimljane koji stvaraju problem. Ovi koji trebaju da napuste to mjesto, njihova imovina će biti zaštićena dok ne dođu do svog odredišta. Ako odluče da borave u Ilija, onda isto kao drugi koji su tu stanovnici će da se ponašaju prema ugovoru. Oni ljudi koji žive u Ilija, a žele da odsele, njihova imovina i crkve i sve će da bude zaštićeno. Oni koji se bave poljoprivredom također će morati da plaćaju džiziju, ali ne dok njihovi usjevi ne budu kao
pobrati dok ne dobiju od toga novac. Uvjeti ovog ugovora su prema Allahovim uputama i prema njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Halid bin Velid, Amar bin As, Abdurrahman bin Auf, Hazreti Muavija bin Abi Sufjan su bili svjedoci za ovaj ugovor. U Tabariju je zapisano da možemo da vidimo prema ovom ugovoru da muslimani nisu širili islam sa mačem. U toku njihove vladavine ljudi su znači imali slobodu vjere. Nemuslimani nisu bili prisiljeni da plaćaju džiziju. Imali su izbor ako ostaju tu, znači pada na njih džizija kao na sve muslimane. Ako odluče da se isele otale, onda oni ne moraju plaćati džiziju. I bilo šta da oni odluče ili napuste ili ostanu tu, oni na njih po tom ugovoru dobivali su zaštitu. Kad su ove vijesti došle u mjesto Ramla, oni su također željeli da potpišu isti ugovor sa Hazreti Omerom radijallahu anhu. Također ljudi koji su živjeli u Palestini isti zahtjev su tražili. Također ljudi iz Lud su dobili pismo od Hazreti Omera i ljudi koji su živjeli u toj okolini. Također ljudi u Ludu su dobili, to mjesto Lud, su dobili zaštitu njihovih imovina, kuća, crkvi i svega kao ljudi iz Jerusalema. I svi ostali ljudi, jedini uvjet je bio da plaćaju džiziju. Nije uopšte bilo nikakve prisile što se tiče vjere i različitosti. Alkama bin Hakim je bio postavljen od Hazreti Omera da se brine o mjestu Ramla. On je podijelio Jerusalem na 2 dijela. Alkama bin Muđeziz on je bio glavni u Iliji. Onda je Hazreti Omer posjetio Bejtul Maktas. Hazreti Omer je ostavio svoju armiju u Džabija i onda je odputovao u Bejtul Maktas. Zapisano je kada je Hazreti Omer uzjahao svog konja da je on hramao i onda mu je doveden konj koji je bio kao turski. I onda Hazreti Omer je uzjahao i to konja, on je počeo kao da bude nemiran. Sljedeći dan Hazreti Omer radijallahu anhu je tražio svog starog konja i krenuo je prema Jerusalemu. Kad je došao Hazreti Ebu Ubejda i drugi su dočekali Hazreti Omera radijallahu anhu, on je nosio vrlo jednostavnu odjeću. Oni su mislili u vezi tog šta će kršćani misliti kako izgleda halifa islama i predstavili su mu neku kao svečanu odjeću. Hazreti Omer je rekao, čast koju je meni Allah podario je islam i to je dovoljno za mene. Kršćanski svećenici su dali ključeve grada Hazreti Omera. Hazreti Omer radijallahu anhu je prvo otišao u Mešdžid Aksa, onda je ušao u kršćansku crkvu. Kada je bilo vrijeme namazu, kršćani su ponudili Hazreti Omeru da klanja u njihovoj crkvi. Kršćani su ponudili da Hazreti Omer klanja u crkvi, ali je Hazreti Omer odbio ovo i rekao je, bojim se da će muslimani, kao da se plaši ako to učini, muslimani će uzeti ovo mjesto za njih da bude kao sveto mjesto, a zatim pokušat će ga i preuzeti. Tako je Hazreti Omer izašao napolje i klanjao je. Mnogi kršćani su tada pozivali Hazreti Omera radijallahu anhu da posjeti njihove kuće. Hazreti Ebu Ubejda nije pozvao ga da dođe u njegovu kuću. Jedan dan Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao, svi koji su u armiji, ovi kao komandanti, pozvali smo svojim kućama na ručak.
osim tebe. Hazreti Ebu Ubejda je rekao: o vođo vjernika, bojim se ako te pozovem, ti nećeš biti u stanju da kontrolišeš svoje oči. Poslije je Hazreti Omer radijallahu anhu otišao u njegov šator i ugledao je da je prazan. Tu je samo bilo sedlo njegovog konja na kojem je on kao koristio da spava, kao to mehki dio sedla kao jastuk, i bio je komad suhog hljeba u jednom korneru tog šatora. Hazreti Ebu Ubejda je stavio taj hljeb ispred Hazreti Omera i donio je vode u zemljenoj posudi. Kada je ovo vidio, Hazreti Omer radijallahu anhu je počeo da plače. I onda je jako zagrlio Ebu Ubejdu i rekao, Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao Ebu Ubejdi: ti si moj brat i od svih ashaba ti si jedini koji ništa nije uzeo ovo svjetsko. Hazreti Ebu Ubejda je rekao Hazreti Omeru: zar ti nisam rekao ranije da nećeš moći da kontrolišeš svoje oči? Onda je Hazreti Omer radijallahu anhu izašao među ljude i prvo je veličao uzvišenog Allaha i salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Rekao je: o sledbenici Islama, zaista Allah je ispunio sva obećanja koja vam je dao i dao vam je pomoć protiv neprijatelja, dao vam je ove zemlje, postavio vas u njih. Onda uvijek budite zahvalni svom gospodaru. Sve što je protiv Allahovog naređenja, djela ta, nemojte da ih radite. Mnogi ljudi zbog velikog blagoslova Allaha kojeg su dobili postali su nezadovoljni. Udaljili su se od Allaha i onda također se nisu ni pokajali za svoje greške. Ako to ne uradite, ako se ne kajete za svoje greške, postajete nezahvalni i onda Allah uzima vašu čast, a neprijatelji će da vas pobjede. Hazreti Omer je ostao u mjestu Ilija nekoliko dana zbog toga što su svi njegovi vojni komandanti doputovali tu i tako dijelili su razne savjete i strategije. Jedan dan Hazreti Bilal se žalio Hazreti Omeru da ovi generali jedu kao meso i hljeb, dok obični muslimani jedu neku običnu hranu. Hazreti Omer je upitao ove komandante, oni su rekli: ovdje je sve jeftino. Za cijenu koju mi plaćamo hurme i hljeb crni u Medini, ovdje možemo da kupimo bijeli hljeb i meso. Hazreti Omer radijallahu anhu im nije zabranio da kupuju ovu hranu, ali je izdao naređenje da treba da svaki vojnik dobije hranu. Drugi detalj u vezi ovoga na drugom mjestu je zapisan na sljedeći način. Jezid Ebu Sufjan je rekao da ovdje stvari su vrlo jeftine i za isti novac možemo ovdje kupiti dovoljno hrane za 1 mjesec. I ovo što Hazreti Bilal spominje ovu hranu, ovdje je to znači jednostavna hrana. A Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: ako je to slučaj, onda vi jedete dok budete siti. Kako god želim da vidim cijene za različite artikle i onda ću da napravim budžet za ljude koji žive u gradu i pod drugim okolnostima. I prema ovom budžetu svi muslimanske kuće će da dobiju geršlo, med, maslo i tako dalje. Hazreti Omer radijallahu anhu se okrenuo prema manje imućnim muslimanima i rekao da vaše vođe će
prema ovoj listi koju sam ja napisao, ovih artikala da vam daju, i ovo je dodatno onome što vas sljeduje mjesečno iz Bejtul Mala, od te državne blagajne. Kako god, ako bilo koji od vaših vođa ovdje koji su zaduženi za njih ne ispuni ove uslove, onda mi pišite ili javite mi. Dok je Omer radijallahu anhu bio u Ilija, ljudi su tražili od njega da naredi Hazreti Bilalu da prouči ezan. Hazreti Bilal radijallahu anhu je rekao da posle smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem on je kao bio se zarekao da nikada neće da uči ezan, ali pošto je to tražio Hazreti Omer radijallahu anhu, on će da to uradi. Kada je Hazreti Bilal radijallahu anhu proučio ezan, tad svi ashabi koji su se sjetili vremena kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio živ, i oni su mnogo plakali, i Hazreti Omer radijallahu anhu je mnogo plakao da je počeo da kao štuca. Također Hazreti Omer radijallahu anhu je obišao mnoga mjesta i jednostavno su postavili strategijski plan otpora i kako da se granice nadgledaju. I onda se je vratio istim putem u Medinu. Kad je došao u džabiju, nekoliko dana je tu boravio i onda je opet krenuo na put. Hazreti Ali i drugi ashabi su bili informisani o šta je Hazreti Omer radijallahu anhu postigao u Palestini, i oni su izašli iz grada i napravili su mu doček. Hazreti Omer radijallahu anhu je otišao u poslanikovu džamiju i blizu mimbera je klanjao 2 nafile, i onda je se popeo na mimber i ljudi su ga slušali. Kada je hvalio Allaha dželešanuhu i donio salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, obratio se prisutnima: o ljudi, zaista Allah dželešanuhu nam je podario blagoslove ovom umetu i ljudi trebaju da se mole njemu i pokažu zadovoljstvo. Ujedinio vas je, podario vam pomoć protiv neprijatelja, dao vam čast, postavio vas u ovim mjestima i pomogao vas je protiv idolopoklonika. Onda nastavite da se zahvaljujete uzvišenom Allahu i Allah će vam podariti mnoge blagoslove ako se budete pridržavali njegovog zakona. Molite se dragom Allahu da zadrži ove blagoslove, da vas Allah pomogne da ovo ispunite i da budemo oni koji su zadovoljni Allahu. I poslije toga Hazreti Omer radijallahu anhu je sišao sa mimbera. U toku pobjede nad Jerusalemom kršćanski svećenici su rekli da jedino će pustiti muslimane ako Hazreti Omer radijallahu anhu bude prisutan. Hazreti Omer je došao na vrlo skroman način. On je također sa svojim slugom naizmjenično se mijenjao da jašu kamilu. Prvo mu je bilo ponuđeno neka odjeća, bio je prihvatio, i konj bio je to prihvatio, ali onda tražio da se vrati njegova odjeća i njegova kamila. I onda kada je ušao u Jerusalem na takav način, ovi kršćani su mu dali ključeve od grada. Ovo je sad što sam spomenula Hazreti Halifetul Mesih prvi zapisao negdje. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže: u Jerusalemu ima džamija koja je vrlo sveta Jevrejima, kao što je to za nas Kaba. Kaže, kada je Hazreti Omer došao u Jerusalem, ovi svećenici iz crkve su mu dali da klanja u džamiji u njihovoj crkvi, ali Hazreti Omer radijallahu anhu je to odbio
zato rekao je bojim se da će to preći u naviku muslimanima i da će početi da otimaju crkve, kao posvajaju crkve za svoju potrebu. I on je izašao i klanjao svoj namaz na polju. Muslim Maud radijallahu anhu također na drugom mjestu piše da je Palestina bila osvojena u vrijeme Hazreti Omera radijallahu anhu i kao da je bilo rečeno Hazreti Omeru radijallahu anhu u Jerusalemu, kao mi smo sada pod ugovorom i klanjaj svoj namaz u našim bogomoljama i kao možeš biti zadovoljan da si klanjao svoj namaz u našem svetom mjestu. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao, ja mogu klanjati svoj namaz u vašim bogomoljama jer ja sam njihov halifa i sutra muslimani to mogu da vam preuzmu i mogu reći da je to njihovo sveto mjesto. I zato ja ću da klanjam svoj namaz na polju, tako da vaše bogomolje ne budu uzete od vas. U 17. poslije hidžre Bizantici su pokušali njihov zadnji napad i zbog ovoga muslimani su bili u stanju i muslimani su preuzeli ili osvojili cijelu Siriju. Muslimani su nastavili da osvajaju sve više i više teritorija i oko toga razni narodi koji su živjeli, oni su bili pod strahom da su oni sljedeći i ovo mjesto odakle je Jezdegard pobjegao, ljudi iz tog mjesta su pisali rimljanskom caru da ako im pošalje pomoć preko mora, onda će oni biti uspješni protiv muslimana. Tako Heraklije im je poslao da će on da im pomogne. On je pristao da im pomogne zato što bila je već prošla godina dana kako je on ratovao s muslimanima i također znao je da se muslimani boje vode ili mornarica i on je odlučio da pomogne ljudima u Džeziri i napisao je neka pisma kao da im podigne moral, kao da će oni iz Aleksandrije da pristignu njima, da pomognu im. Kad su oni dobili ovo pismo od rimskog cara, ova plemena su se pripremila i oko 30.000 vojnika je krenulo prema Humsu. Hazreti Ebu Ubejda je dobio informacije u vezi ovoga, pozvao je Hazreti Halida bin Velida da se savjetuje s njim i obadvojica su odlučili da sve muslimanske armije trebaju da dođu u sjevernu Siriju i onda sve ove islamske armije koje su bile u blizini su se sakupili u Homsu. Onda ove vijesti su se proširile da je Heraklije poslao pomoć preko mora. Onda su ljudi počeli da razmatraju i dogovaraju se kako da zaustave Rimljane. Hazreti Ebu Ubejda je shvatio da će da izgubi u Homsu zato što sa svake strane neprijatelji su pristizali i na kopnu i s mora. Onda je okupio svoje ljude, rekao je, ja sam poslao pismo Hazreti Omeru radijallahu anhu objašnjavajući našu situaciju i tražio sam pomoć od njega. Onda je pitao ljude da li da ostanu u svojim tvrđavama ili da idu da se bore protiv neprijatelja ili da čekaju također i za pomoć iz Medine. Jedino Halid bin Velid je bio tog mišljenja da trebaju da odu da se suoče na otvorenom s neprijateljima.
Svi ostali su bili tog mišljenja da trebaju da ostanu u tvrđavi i čekaju dok dođe pomoć. Hazreti Ebu Bejda je prihvatio mišljenje ovih koji su rekli da ostanu u tvrđavi. Kada je pismo došlo od Hazreti Ebu Bejde, Hazreti Omer radijallahu anhu je shvatio da je u velikoj opasnosti. Njegov komandant i muslimani naredio je Hazreti Sadu bin Ebi Vekasu: na dan kad dobiješ ovo pismo, pošalji Kaka bin Amr u Hums sa armijom tog istog dana. Ebu Bejda je u velikom problemu i reci im da što prije idu i da stignu tamo. Hazreti Sad je, kad je dobio to pismo od Omera radijallahu anhu, odmah uradio šta je bilo naređeno. Poslao je 4000 armije koja je uvijek bila u pripravnosti u ovim gradovima, u Kufi. Znači poslao ih je u Hums, ali takva je bila situacija da ove 4000 vojnika nije bilo dovoljno da pomognu. Jer armija koja je dolazila iz Džezira u Hums je brojala 30.000, a također armija koja je dolazila preko mora bila je ogromna. Posle ovoga Hazreti Omer radijallahu anhu je naredio još nekoliko strategijskih planova da se poduzmu i ovdje možemo da vidimo kako je bio kako je dobro znao ove ratne strategije. Ova armija koja je dolazila neprijateljska iz Džezire, oni su mislili da muslimanska armija im ne može prići i oni su krenuli u Homs. Hazreti Omer radijallahu anhu je naredio Hazreti Sadu bin Ebi Vekasu da pošalje armiju u Raka. Rekao je da pošalje tu armiju tako da ovi koji su dobrovoljci išli iz tog mjesta da pomognu protiv Ebu Bejde i njegove armije, oni se moraju vratiti da bi zaštitili svoje vlastito mjesto. Zbog toga ovi ljudi su bili prvi koji su tražili pomoć protiv muslimana i krenuli na muslimane, tako da je to Hazreti Omer radijallahu anhu naredio Sadu bin Ebi Vekasu da dvojicu ovih komandanata sa armijom krenu u to mjesto, tako da oni se moraju vratiti da odbrane svoju imovinu. I kada su sve ove armije muslimanske krenule prema ovim mjestima, onda ovi plemena iz ovog mjesta su napustili Homs i okupaciju Homsa zato što su morali da se vrate natrag. I ovo je bila strategija Hazreti Omera radijallahu anhu. Umjesto da znači skupi armiju na jedno mjesto, Hazreti Omer je poslao ih na razna mjesta. I kad su neprijatelji to shvatili šta je radio, onda su oni morali da napuste okupaciju i vrate se. Hazreti Omer radijallahu anhu je znao da je rimski car bio vrlo siguran da ako pošalje ovu armiju preko mora da će pobijediti. I to je bio glavni na tom morskom upravi je bio Konstantin, njegov sin. Kaka bin Amar koji je otišao sa 4000 vojnika prema Humsu. Sulej bin Adi, Abdullah bin Adban, Velid bin Ukba i Ajaz bin Ganam su krenuli u sjeverne dijelove Džezira. Hazreti Omer je otišao iz Medine prema Humsu. On je boravio u Džabija mjestu. Ljudi iz Džezira mjesta su kao bili na istoj strani Bizantijaca, ovih Rimljana, protiv napada na Hums. Oni su čuli da armija dolazi iz Iraka, ali nisu znali da li će ova armija da napadne Džeziru ili Hums. I onda su oni vratili
u svoje gradove da bi se borili tu ako muslimani napadnu i znači ostavili su Rimljane same i kad je Ebu Bejda saznao da su se ovi povukli, znao je da su samo ostali Rimljani, pozvao je svoje komandante i rekao da sakupe armiju i da idu protiv njih. Hazreti Halid bin Velid je bio vrlo sretan sa ovim prijedlogom i da trebaju da napadnu Rimljane što prije. Rekao je muslimani, kogod danas ostane živ dobit će imovinu i bogatstvo, a ako ste ubijeni onda ćete dobiti nagradu šehida. Ja tvrdim da poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ja svjedočim, kogod umre a nije nevjernik, ta osoba će zaista da uđe u džennet. Poslije je Ebu Ubejda govorio i svi su se pripremili, bili su spremni na ovu borbu. Hazret Ebu Ubejda je vodio svoju armiju u centru, Halid bin Velid je s desne, a Hazreti Abbas sa lijeve strane. Borba je trajala malo vremena i oni su pobijedili Rimljane. Kaka bin Amar je stigao u Homs iz Kufe sa svojom armijom, ali već je prije 3 dana je kao borba već bila završena. Hazreti Omer je tad tek bio stigao u Džabija iz povratka iz Sirije, kad je izaslanik Ebu Bejde se sastao s njim i informisao ga da je Allah podario muslimanima pobjedu 3 dana prije nego što je Kaka došao sa svojom armijom. Također je pitao da Kaka dobije i njegova armija ratni plijen. Hazreti Omer je bio zadovoljan i poslije toga je promijenio plan svog putovanja. Napisao je pismo Ebu Bejdi i rekao, ljudi iz Kufe također trebaju da dobiju ratni plijen zbog toga što sama vijest da oni dolaze je podstakla nevjernike da budu kao da ih bude strah i oni su izgubili. Da uzvišeni Allah podari veliku, kao rekao je, veliki blagoslov koji ovim ljudima iz Kufe zato što su se brinuli da zaštite druge ljude u drugim gradovima. I onda se Hazreti Omer vratio u Medinu i poslije ove pobjede ili poraza bizantijski car je bio toliko osramljen da nikada nije se vratio u Siriju. I kad su ovi pobunjenici čuli da su Rimljani napustili i vratili se sa svojim mornaricama, oni su također prestali pobune. I ovo se desilo u 17. poslije hidžre i Heraklije je preminuo u 20. poslije hidžre. Halifatul Mesih kaže ima još u vezi događaja iz života Hazreti Omera radijallahu anhu i nastavit će i na sljedećoj hudbi. I Hazreti Halifatul Mesih je rekao da će da spomene ljude koji su preminuli, klanjaće im dženazu u odsustvu. Prvi je Čaudri Sejd Ahmed Lekan sahib koji je boravio u Kanadi. Preminuo je u 86. godini na lillahi ve inna ilaihi rađiun. On je bio unuk od ashaba obećanog Mesija alejhi salama. Njegov djed 1902. godine je dao bejat u ruci obećanog Mesija alejhi salama. On je također od 1904. do 1928. godine taj njegov djed učio u Talimul Islam školi, predavao u toj školi. I on je bio među tim učiteljima koje je postavio obećani Mesija alejhi salam. I ovaj Čudri Sejd Ahmed je znači unuk od tog čovjeka. Čudri Sejd sahib je služio vjeru na razne načine. Bio je musi
Iza sebe ostavlja 6 sinova, 3 kćeri i svoju suprugu. Sva njegova djeca na neki način služe u džematu. Jedan sin mu je u Keniji misionar i nije mogao da prisustvuje u dženazi svog oca, da uzvišeni Allah mu podari sabor i da Allah bude milostiv i oprosti ovome preminulom. 1953. godine je prisustvovao nekom skupu i kad je neki učenjak govorio razne pogrdne riječi protiv obećanog Mesija alejhi selama, ovaj Sejd Zaheb je ustao na tom sastanku i jednostavno vodio debatu s njim. I on je rekao ovome učenjaku da jednostavno on iznosi laži i on se poslije toga ušutio. I tad je taj učenjak rekao uhvatite ovoga Mirzinog sljedbenika i izudarajte ga. On je bio tad pretučen. Uvijek je savjetovao svoju djecu da nikada, on je tad izbačen sa tog univerziteta, ali rekao je da nikada svojoj djeci bi uvijek govorio da ih niko nikad ne uspije ušutiti što se tiče Ahmedijata. Druga dženaza je od Muhammed Šahbudin Saheb, koji je bio potpredsjednik u Bangladešu. Preminuo je 12. jula inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Sanjao je neki san 1964. godine, imao 18 godina i tad je prihvatio Ahmedijat, bio je Musi, imao je veliku predanost prema hilafetu i poslušnost. Prije njegove smrti ispunio je sve svoje dužnosti prema vasijatu. On ima jednog sina misionara, iza sebe ostavlja 4 sina i 3 kćerke. O Ahmedijatu je saznao svog amidže, ali prošao je kroz mnoge poteškoće od svoje porodice i to je trajalo nekoliko mjeseci i onda je on napustio svoju kuću. Onda je se oženio. Jedan kvalitet od njega je bio na malim malenkostima je bio zadovoljan. I neahmedi ljudi su jednostavno uvijek smatrali da je on vjernik, bio je dobar biznismen, da ga Allah dželešanuhu da mu oprosti i podari milost. Sljedeći dženaza je od Raul Abdullah Saheb iz Argentine. 6. septembra je preminuo inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Misionar iz Argentine piše da je bio među prvim Ahmedi muslimanima u Argentini. U Argentini džemat je uspostavljen prije nekoliko godina. 2018. godine na sajmu knjiga je saznao o Ahmedijatu. Mnogi njegovi neahmedi prijatelji muslimani su pokušali da ga odvoje od džemata. Zbog toga on je imao neka pitanja u vezi džemata ili sumnje. Došao je u Veliku Britaniju na dželsu o svom trošku da bi upoznao halifu i halifa kaže upoznao me je. Poslije ovoga sastanka njegove sumnje su bile otklonjene i onda je uzeo bejat. I prije bejata on bi govorio drugima o Ahmedijatu. On je bio jedini musliman u džematu. Do samog njegovog kraja njegovi prijatelji su pokušali da ga odvoje od Ahmedijata, ali je on ostao istrajan. On bi uvijek prisustvovao džematskim programima
da mu dragi Allah oprosti i bude milostiv prema njemu i da podari da njegovi prijatelji i porodica prihvate Ahmedijat. Amin. Poslije džume klanjaću im dženaze u odsustvu. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.